Tokom 2018. godine nije bilo problema u vodosnabdevanju građana Bele Palanke, kaže direktor javnokomunalnog preduzeća Komnis Miloš Veljković. Nabavljena je nova pumpa, a obnovljen je i deo opreme u hlornoj stanici. Vodosnabdevanje je na dobrom nivou, nema problema u samom snabdevanju vode stanovništvom. Što se tiče ispravnosti i kvaliteta vode, tu je kao i do sad, naravno, zadužen Zavod za javno zdravlje iz Pirota, koji redovno vrši uzorkovanje vode za piće. Problema, kažem, nije bilo i u 2018. godini smo nabavili novu pumpu koja je u velikoj meri doprinela boljem snabdevanju i jednom kontinuiranom snabdevanju, jer smo tokom ranijih godina prosto imali situacije kada je dolazilo do prekida isporuke vode usled kvara dotrajalih pumpi, tako da smo tokom 2018. godine to rešili i slobodno mogu da kažem da ovako, s obzirom da je godina na izmaku, zadovoljan sam samom situacijom, radit ćemo naravno i u narednom periodu. Ovo preduzeće zaduženo je i za dovoženje smeća iz ove opštine na regionalnu deponiju Pirot. I u ovoj godini radilo se na uređenju javnih i zelenih površina u gradu, sadnji cveća, orezivanju drvoreda i drugo. Nova mehanizacija nabavljena je i za obavljanje poslova u ovoj oblasti. Mi smo u ovoj godini pre par meseci od strane, zapravo na osnovu programa za razvoj Ujedinjenih nacija, dobili kamion smećar. To nam je treći kamion koji imamo u funkciji i on je u mnogome olakšao rad bukvalno na svakodnevnom nivou, jer potrebe stanovništva i zapravo same opštine rastu, tako da nam u mnogome olakšava rad. Preko iste donacije navedenog programa dobili smo i par kontejnera, tako da je sve to doprinjelo jednom uređenijem i čistijem gradu, to jest naše opštine. I to su neki noviteti jer eto, bukvalno posle 15 godina smo dobili donaciju koja je vredna nekih 60.000 evra i mnogo će značiti u narednom periodu. Procenat naplate računa za vodu i komunalije u Beloj Palanci je oko 80%, što je više u odnosu na prethodne godine, kaže Veljković.